U Beogradu su danas počele pripreme ženske odbojkaške reprezentacije Srbije za takmičenje u Svetskoj ligi nacija. Na spisku selektora Italijana Daniela Santarelija među 23 igračice i Piroćanka Mila Đorđević iz Crvene zvezde. Svetska liga nacija četvrta po redu biće odigrana od 31. maja do 17. jula, a Mila Đorđević će na ovim pripremama pokušati da izbori mesto u reprezentaciji i učestvuje na ovom velikom takmičenju kao i u prethodne dve sezone. U Jesolu u Italiji održan je minulog vikenda Grand Prix meeting za paraatletičare. Piroćanka Saška Sokolova osvojila je 3 zlatne medalje. Pobedila je u bacanju koplja sa rezultatom 38 metara 52 santimetra. U trci na 100 metara pobedila je u svojoj kategoriji T46 sa rezultatom 12 sekundi 81 stotinka. Saška Sokolov je posljednjeg dana takmičenja osvojila zlatnu medalju i u trci na 200 metara. Sa 3 zlatne medalje bila je jedna od najuspešnijih učesnica ovog Grand Prix-a. Seriju dobrih igara i pobjeda fudbaleri Radničkog nastavili su na gostovanju u Negotinu. Pobedili su domaći Hajduk Veljko sa 2-1. Oba gola za naš tim postigao je Mita Radivojević. U narednom kolu Radnički u Pirotu dočekuje imenjaka iz Svilajnca. Basket ekipa Pirot 3x3 na drugom turniru Roda Basket Lige Srbije koja je održana u Kragujevcu osvojila je drugo mesto. Naši basketaši su u izuzetno uzbudljivom finalu posle produžetka poraženi od ekipe Troja rezultatom 21-19, u regularnom toku bilo je 19-19. Treće mesto pripalo je mladoj reprezentaciji Srbije do 23 godine koja se priprema za predstojeća velika takmičenja. Za reprezentaciju Srbije do 23 godine igrao je i Piroćanac Dimitrije Đorđević. U 25. kolu zone Istok jedinstvo je na gostovanju u Bogovini poraženo od ekipe BSK sa 4-2. Golove za naš tim postigli su Branković i Ivković. Zvezda iz Blata je u Knjaževcu poražena od ekipe OFK Knjaz sa 1-0. U posljednjem kolu regularnog dela prvenstva Prve lige Istok grupa B omladinski rukometni klub Pirot je savladao ekipu Rtanj iz Boljevca sa 34-30, poluvreme 17-14. Najefikasniji u našem timu bio je Mišel Gogov sa 8 golova. U pretposljednjem kolu Treće lige Istok klub malog fudbala Pirot je savladao ekipu Radnika iz Surdulice sa 8-2. 4 gola postigao je Simonov, 2 Jončića, po 1 Ristić i Pešić.